Stara Pazova u savremenim promjenama. Naziv je zbornika naučnih radova sa istoimene naučne konferencije u okviru obilježavanja 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Na 130 strana nalaze se tekstovi stručnjaka iz raznih oblasti naučnog istraživanja, kako iz Slovačke, tako i iz Srbije, koji su se bavili istorijom Stare Pazove od njenog naseljavanja po savremene društvene tokove. Profesor dr. Miroslav Kmeć iz Banske Bistrice je sastavio zbornik. Nisu to samo istoričari kao mi iz Banske Bistrice. Tu je kulturolog, etnolog, politikolog. Svoj doprinos su dali stručnjaci iz raznih oblasti nauke. Između ostalih, svoj doprinos zborniku je dala doktorka Sanja Zlatanović iz Srpske akademije nauka i umetnosti, a objavljeni su i radovi tri staropazovčana: Katarine Vereš, hroničarke, Igora Feodija, sveštenika, i Jaroslava Miklovica, profesora istorije. Sama tema moja je bila Stara Pazova u 18. veku, znači sam dolazak Slovaka ovamo. Pošto je to ovaj simpozijum, da nije bilo korone, je trebao da bude kruna proslave 250. godišnjice dolaska Slovaka na ove prostore. Međutim, pošto je došlo do korone, jedva smo uspeli da izguramo da ovo bude online konferencija, tako da se ovo sve radovi sa te online konferencije koje su imali svi ovi eminentni profesori. Promocija je održana u prostorijama Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik. Izdavači su Katedra istorije Univerziteta iz Banske Bistrice i Centar za istraživanje istorije Slovaka na Donjoj zemlji, a kako se čulo, sa istraživanjima se nastavlja, jer Stara Pazova ima zanimljivu i bogatu istoriju.